Kroz javnu ustanovu Kakaritska gora od njenog osnivanja prije 10 godina prošlo je više od 550 osoba sa problemom zavisnosti. Iako direktor ustanove Aleksandar Radinović nije mogao dati precizne podatke o tome koliko je osoba koje su prošle ustanovu resocijalizovano i da li je bilo povratnika, kaže da je zadovoljan rezultatima. To je kategorija koja je promjenjiva, danas je jedno stanje, sutra može da bude drugo. U svakom slučaju imamo odlične rezultate u skladu sa specifikom bolesti zavisnosti i možemo reći slobodno da su ti rezultati i na evropskom i svjetskom nivou. Napominje da su sa mnogima koji su prošli kroz tu ustanovu u kontaktu i nakon njihovog izlaska. Desetine i desetine mladih ljudi sada vode aktivne živote, korektno funkcionišu, zasnovali su porodice, dobili djecu, neki studiraju, neki su završili fakultete, tako da to je osnovni motivacioni pokretač svih nas da radimo još bolje. Upravo odnos cijelog društva važan je kako bi se osobe nakon liječenja što prije uklopile u društvo, ističe gradonačelnik Ivan Vuković koji je danas obišao tu ustanovu. Da pomognemo ljudima koji odavde izađu, a nije mi malo lako dok su tu, da ih oslobodimo stigme koje ih vrlo često prati i da tamo gdje možemo im pružimo tu drugu šansu koja im je potrebna da bi trajno riješili problem koji ih je tu doveo. U javnoj ustanovi Kakaritska gora, koja će narednog mjeseca obilježiti desetogodišnjicu rada, trenutno boravi 26 muškaraca i žena, dok 18 osoba povremeno dolazi u ustanovu.